Predsednik opštine Inđe Marko Gašić primio je danas predstavnike državnog i pokrajinskog sekretarijata za turizam. Povod za sastanak sa Urošem Kandićem, državnim i doktorom Nenadom Ivaniševićem, pokrajinskim sekretarom za turizam, je unapređenje turističke ponude i bolja promocija opštine Inđe na turističkoj karti Srbije. Završetkom ove budžetske godine ili u narednoj godini zajednički radimo na projektu izgradnje trim staze koja će potpuno dati jedan novi izgled Inđi i obogatiti njene turističke kapacitete i da je to samo jedan od projekata prvih zapravo koje ćemo realizovati, da ćemo u godinama nakon toga još raditi zajednički, da ćemo zajedno sa vladom autonomne pokrajine Vojvodine raditi na izgradnjenog sveobuhvatnog master plana potpune turističkog preporoda Inđi, da ćemo imati u tome uspeha jer Inđija je veoma značajna opština. Pokrajinski sekretarijat za prirodu i turizam u prethodne 4 godine uložio preko 20 miliona dinara u razvoj turizma na teritoriji opštine Inđija i svakako postoji naša spremnost da zajedno po modelu rekonstrukcije centra na Iriškom vencu koji radimo zajedno sa Ministarstvom turizma i omladine, na čemu se posebno zahvaljujem, da to, po tom modelu nastavimo da radimo i ovakve projekte u Inđiji. Naša ideja jeste dakle, da budemo deo turističkog preporoda opštine Inđija. Predsednik opštine Inđije Marko Gašić izneo je planove lokalne samouprave i turističke organizacije u vezi sa daljim planovima razvoja onih segmenata turističke ponude koji su se pokazali kao najatraktivniji za turiste. Konkretno šta smo pričali, projekat 3 staze, to je neka naša želja, ako može da se podrži od strane Ministarstva turizma. Oni su izrazili želju da žele da učestvuju u tom projektu i to je zaista dobra stvar za sve građane Inđije. Mi kao opština znate da imamo dobar standard, dobar položaj, ali ono negde što sam ja izrazio da je nizak nivo, to je tih atrakcija koje nam trebaju za građane, besplatnih atrakcija za naše građane. Znači ne za toliko za turizam van opštine, već za naše građane, a to je upravo ta trim staza koja će ići od Zološkog vrta ka Kuntiću, ka Šumici, tamo to je staza koju koriste dnevno hiljade naših građana, ali negde neuređena. Kako je na kraju istakao Gašić, buduća trim staza bit će osvetljena, potpuno infrastrukturno opremljena, a također je najavio i mnoge druge projekte koji će biti realizovani u narednom periodu. Gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović održao je sastanak sa direktorom Srbija gasa Dušanom Bajatovićem i dogovorio konkretne korake za priključivanje mitrovačkih sela na distributivnu gasnu mrežu. Gradonačelnik je istakao da će se proces odvijati u 3 geografske faze, sela sa istočne strane grada, Severna Mačva i Fruškogorje, a prva faza počinje ove jeseni. Kako je naveo, Srbija gas će otvoriti svoju kancelariju u Sremskoj Mitrovici. Direktor preduzeća Dušan Bajatović je pojasnio kako je zastoj u priključenju mitrovačkih sela na gasnu mrežu nastao zbog problema u izradi kućnih setova, te da je problem i u okviru Srbija gasa otklonjen. Sve je spremno za masovnu akciju priključenja na gasnu mrežu i svi koji žele da se prijave mogu to učiniti preko mesnih zajednica, a i Srbija gas će otvoriti svoju kancelariju. Cena ostaje ista, 780 evra u dinarskoj protivvrednosti, u jednakim mesečnim ratama na 3 godine, uz redovan račun za distribuciju prirodnog gasa koji će dobijati, rekao je Bajatović. U cilju unapređenja sistema za vodosnabdevanje, ali i obezbeđivanja boljeg poslovanja javnog preduzeća Vodovod Ruma, u planu je rekonstrukcija fabrike vode u blizini naselja Fišerov Salaš. Kako je istaknuto na nedavnom skupštinskom zasedanju, pokrenut je proces prenosa vlasništva zemljišta na Fišerovom Salašu sa autonomne pokrajine Vojvodine i Republike Srbije u svojinu opštine Ruma. To je veoma jedno ozbiljno pitanje bilo svih ovih 40 godina, međutim mi smo se intenzivno pozabavili tim i na korak smo do legalizacije fabrike vode, to je znači fabrika za proizvodnju i kondicioniranje. I onda će znači biti mogućnosti da se aplicira za sredstva i za fabriku, ali i za bunare, tako za zanavljanje. Tako je, moći će da se buše bunari, moći će da se
zanavlja, mislim, kompletna fabrika vode, znači da se proširuju filtracijona polja, sad ih ima 4, da proširujemo kapacitet fabrike vode, cevnu galeriju gde su nam svakako oprema zastarela, ventili zastareli, pumpe u mašinskoj hali. Mi se dovijamo kako umemo i znamo, remontujemo te pumpe, međutim to bi sve trebalo zanoviti, a ne krpiti. Predsjednik opštine Ruma Dušan Ljubišić pohvalio je nedavno rad javnog preduzeća Vodovod Ruma, koji pored toplotnih talasa nije imao restrikcije u snabdevanju vodom. Pohvalio bih javno preduzeće Vodovod, dakle i pored velikih vrućina, toplotnog talasa, talasa i svega onoga što smo imali prethodnih mjesec dana i što je nagoveštaj da će biti još jedan toplotni talas i narednih dve nedelje. Nismo imali restrikcije vode, dakle nije bilo problema u vodosnabdevanju, što zapravo govori da ovo javno preduzeće dobro radi. Ulagali smo prethodnih godina u bunare, ušli smo nove bunare, ulagali smo u mrežu, menjali smo ventire, menjali smo kupe, a treba imati na umu da naše javno preduzeće snabdeva vodom i opštinu Irig, dakle Irig, Vrdnik, snabdeva vodom hotel Morcev na Iriškom vencu. Dakle, da bi voda stigla na 400 metara nadmorske visine, pumpe moraju da rade, troši se ogromno struje i za Vrdnik i Irig, jer praktično tim pumpama se ta voda transportuje na tu nadmorsku, višu nadmorsku visinu, i to praktično i govori da visina računa za prvih 6 mjeseci za struju u ovom javnom preduzeću, što piše o njihovom izveštaju poslovanja za prvih 6 mjeseci od 2024. godine, 62 miliona dinara, dakle to preko milion evra godišnje samo je trošak za struju ovog javnog preduzeća. Podsjetimo, u sklopu projekata unapređenja vodosnabdevanja, predsjednik opštine Ruma Dušan Ljubišić je napomenuo da će se posebna pažnja posvetiti meštanima Vitojevaca i Grabovaca i da će se u saradnji sa pokrajinom izvršiti radovi koji će stanovnicima ova dva sela u domove doneti kvalitetniju pijaću vodu. Odsek lokalne poreske administracije opštinske uprave Beočin obaveštava poreske obveznike, fizička lica, preduzetnike i pravna lica da 15. avgusta 2024. godine dospeva na plaćanje treća rata godišnjeg poreza na imovinu za 2024. godinu. Porez na imovinu plaća se tromesečno u roku od 45 dana od dana početka tromesečja, i to do 15. februara prvi kvartal, do 15. maja drugi kvartal, do 15. avgusta treći kvartal i do 15. novembra četvrti. Danas je započeo drugi krug završnog ispita za učenike osnovnih škola koji će trajati do petka 16. avgusta. Učenici 8. razreda kao i polaznici funkcionalnog osnovnog obrazovanja odraslih koji nisu polagali u junskom roku imali su priliku da danas polažu ispiti iz srpskog, odnosno maternjeg jezika. Ispiti će se održavati sva tri dana sa početkom od 9 časova i traju do 11. Nakon srpskog jezika učenici sutra, 15. avgusta, polažu matematiku, dok će u petak, 16. avgusta, biti kombinovani test koji obuhvata predmete poput biologije, hemije, fizike, istorije i geografije. Ministarstvo prosvete Republike Srbije objavilo je školski kalendar za školsku 2024-2025, u kojem su detaljno razrađeni termini početka i završetka nastave, raspusti, kao i važni državni i verski praznici. Prema ovom kalendaru, osnovci i srednjoškolci širom Srbije započeće novu školsku godinu u ponedeljak 2. septembra. Školski kalendar predviđa 4 raspusta: jesenji, zimski, prolećni i letnji. Prvo polugodište za sve učenike završava se u petak 27. decembra, dok drugo polugodište počinje u ponedeljak 20. januara 2025. Za učenike koji pohađaju škole na teritoriji Vojvodine, zimski raspust počeće ranije, odnosno 24. decembra, a povratak u školske klupe očekuje se u utorak 14. januara. Svi korisnici boračkih legitimacija sa teritorije Rumske opštine od danas imaju besplatan ulaz na rumski bazen Borkovac. Za besplatan boravak u kompleksu rumskog bazena dovoljno je da građani na ulazu pokažu boračku legitimaciju. U saradnji sa boračkim udruženjima i organizacijama, opština Ruma će posvećeno raditi i u narednom periodu na jačanju statusa korisnika boračkih legitimacija, proširivanjem i samog dijapazona privilegija. Turistička organizacija opštine Inđija učestvovala je na Srpskom srednjevekovnom saboru koji je održan na Petrovaradinskoj tvrđavi. Reč je o manifestaciji koja za cilj ima promovisanje srpske srednjovekovne tradicije putem kreativnih radionica i viteških veština. Keltsko selo je predstavljeno putem prezentacije i brošura koje su delili zaposleni turističke organizacije opštine Inđija.
Na Žitnom trgu u Sremskoj Mitrovici sutra sa početkom u 20 sati i 30 minuta biće održano tamburaško veče pod nazivom Od Begeča do Prima. Publika će imati priliku da uživa u nastupima Petra Stefanjuka i Prijatelja iz Šašinaca, sastava Još Litar 1 i Stara promenada iz Sremske Mitrovice, kao i Aleksandre Padrov. Gosti večeri su banda Drvena i Srbobrana, tamburaši koji će doneti nešto drugačiji zvuk i atmosferu. Inđijska biblioteka dr. Đorđe Natošević obogatila je svoj fond u vrednosti od skoro 1.500.000 zahvaljujući izdavačima sa teritorije Vojvodine i iz čitave republike. U pitanju su naslovi domaćih i stranih autora svih oblasti i žanrova, od stručne literature i kritike do beletristike. S obzirom na to da je tokom revizije knjižnog fonda ustanovljeno da je jedan deo bibliotečke građe dotrajao, nova izdanja upotpunit će police ove kulturne ustanove, a biblioteka će biti otvorena za korisnike od ponedeljka 19. Kulturni centar Inđije i ove godine organizuje bioskop na otvorenom u dvorištu kuće Vojnovića. U subotu 24. avgusta od 20:30 minuta mogu pogledati projekciju animiranog filma Priča o čarobnom maču. Istog dana od 22 sata na programu je projekcija domaćeg filma Nedelja Inđinčanina Nemanje Ćeranića. U nedelju 8. septembra u dvorištu kuće Vojnovića od 20 sati je projekcija animiranog filma Krcko Oraščić i čarobna frula, a od 21:30 bit će prikazan film Jorgovani, sve projekcije su besplatne. Tokom prethodnog dana u saobraćajnim nezgodama na našim putevima poginuo je jedan, a povređen je 31 učesnik u saobraćaju. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su dve saobraćajne nezgode na području Šida i Stare Pazove. Nije bilo povređenih osoba.